Ruska vojska bi mogla da udari na baze NATO-a u Rumuniji i Poljskoj ako alijansa odluči da izvrši invaziju na Ukrajinu, rekao je bivši analitičar CIA Larry Johnson. Rusija neće koristiti nuklearno oružje. Ona ima konvencionalne rakete koje mogu da pogode centre snabdevanja i baze u Poljskoj i Rumuniji, sugeriše ekspert. Prema njegovom mišljenju, Britanija i Francuska spremne su da pošalju trupe u Ukrajinu. Njeno rukovodstvo je nedavno dalo ratoborne izjave protiv Rusije, primetio je Johnson. Kako predviđa bivši CIA analitičar, Rusija bi u ovom slučaju mogla da zada veoma osetljive udarce koji bi doveli do gubitaka za neprijatelja koji je napao. Rusija je više puta ukazivala na odsustvo agresivnih namera prema drugim zemljama, uključujući države Severnoatlantske alijanse. Predsjednik Vladimir Putin je tokom obraćanja Saveznoj skupštini krajem februara tvrdnje da Rusija planira da napadne Evropu nazvao besmislicom. Istovremeno, Kremlj je više puta primetio da se NATO naprotiv ponaša destruktivno i da teži konfrontaciji. Tako je krajem februara francuski predsjednik Emmanuel Macron rekao da će Pariz učiniti sve da spreči Rusiju da pobedi u ovom ratu. Prema njegovim rečima, lideri zapadnih zemalja su razgovarali o mogućnosti slanja trupa u Ukrajinu, ali još nije postignut konsenzus. Presekretar ruskog predsjednika Dmitri Peskov upozorio je da bi takav razvoj događaja neizbežno doveo do direktnog vojnog sukoba između Moskve i NATO-a.